Na 25. sednici Skupštine opštine Vrbas odbornici su razmatrali ukupno 11 tačaka dnevnog reda, nakon što je prvobitno predloženi dnevni red dopunjen sa još 5 tačaka. Sednici je prisustvovalo 30 od ukupno 36 odbornika koliko broji lokalni parlament. Značajan broj dopuna dnevnog reda predložili su i odbornici opozicije, ali ih skupštinska većina nije usvojila. Tako se na Skupštini našao predlog odluke o davanju saglasnosti na konačan nacrt ugovora o javno-privatnom partnerstvu za zamenu dela postojećih svetiljki javnog osvetljenja novim LED svetiljkama. Odbornici su dali saglasnost na sklapanje posla sa privatnom firmom, kojim se predviđa zamena 2530 svetiljki novim LED sijalicama, kao i zamena oštećenih stubova i merno upravljačkih blokova. Na zamerke opozicionih odbornika u pogledu vrednosti investicije i uslova raspisane nabavke, odgovoreno je da je javna rasveta urgentan problem, te da su slične projekte sprovele mnoge lokalne samouprave, kao i da se ovim postižu energetska efikasnost i uštede. Usvojen je i predlog odluke o usvajanju projekta javno-privatnog partnerstva za ugovornu isporuku toplotne energije za rekonstrukciju sistema za proizvodnju toplote. Kako je naznačeno, projekat podrazumeva zamenu postojećeg energenta mazuta novim energentom, prirodnim gasom i rekonstrukciju postojećih blokovskih kotlarnica u Vrbasu. Većinom glasova usvojene su i izmene i dopune planova detaljne regulacije blokova 37 i 26, kao i bloka 35 u Vrbasu. Razlozi izmena su omogućavanje privatnim licima da podignu višespratne stambene objekte kolektivnog i višeporodičnog stanovanja, što postojećim planovima nije bilo moguće. Uz ove usvojena je i odluka o donošenju programa otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini za 2020. Godinu u opštini Vrbas. Na dužnost pravobranioca opštine Vrbas postavljena je Miljana Tomić, a za zamenika pravobranioca Snežana Jović, obe diplomirane pravnice sa položenim pravosudnim ispitom. Na 25. sednici Skupštine opštine Vrbas izmenjena je i dopunjena odluka o platama, naknadama i drugim primanjima izabranih, imenovanih i postavljenih lica u organima opštine. Na predlog Komisije za kadrovska, administrativna pitanja i radne odnose imenovan je sastav nekoliko lokalnih komisija i promenjen član školskog saveta osnovne škole Svetozar Miletić iz redova zaposlenih. Sednica je okončana nakon iscrpljivanja svih 11 tačaka dnevnog reda.